Ja sam Sanja Martinović i već 16 godina radim u kompaniji Voli. 16 godina radim na uslužnom sektoru delikatesa u objektu Voli 10 na Starom aerodromu. Volim svoj posao, prije svega volim rad sa mušterijama koje su gotovo uvijek zadovoljne sa kvalitetom mojih usluga, a i sa samim kvalitetom proizvoda koje ova kompanija pruža. Na sektoru delikatesa zastupljen je veliki broj brendova. U ponudi se nalaze proizvodi vrhunskog kvaliteta i to delikatesi iz Španije, Italije, Hrvatske, Srbije, mada posebnu pažnju poklanjamo našim domaćim proizvodima. Mnogo je bitno u kakvom ambijentu i okruženju provodite svoje radno vrijeme. Shodno tome mogu reći da ovaj kolektiv, počev od šefa objekta, šefica smjene pa i sami kolega radi kao jedan tim i naši međuljudski odnosi su daleko na visokom nivou. Vjerujem da motivi mog odabira su identični sa motivima građana Crne Gore, odnosno samih potrošača koji su već toliki niz godina dali poverenje prilikom kupovine baš objektima Volija.